i zamenici članova odbora, narodni poslanici, otvaram 55. sednicu Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. Samo pre prelaska na dnevni red, konstatujem da imamo, u sednici prisustvuje 13 članova odbora, tako da konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Današnjoj sednici prisustvuje predstavnici Ministarstva finansija, Zlatko Milikić, pomoćnik ministra, Dejan Hadžić, viši savjetnik. Saziv za sednicu sa predlogom dnevnog reda i materijal unuti su sistem elektronskog parlamenta. Da li ima predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda? Ako nema, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor jednoglasno utvrdio dnevni red. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, trebalo bi da usvojimo zapisnike sa 52., 53. i 54. sednice odbora koji su vam dostavljeni u poslaničke grupe pismeno 26. juna. Da li ima primedbi na zapisnike? Ako nema, molim da se jednim glasanjem izjasnimo o zapisnicima. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasno usvojili zapisnike 52., 53. i 54. sednice odbora. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o hipoteci koje je podnela vlada u pojedinostima. Predlažem da radi efikasnijeg rada odbora obavimo objedinjenu raspravu u pojedinostima, a zatim da se o podnetim amandmanima izjasnimo grupno i to prvo o amandmanima koje je predlagač prihvatio, a zatim o amandmanima koje predlagač nije prihvatio. Molim da se izjasnimo o ovom predlogu. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je predlog jednoglasno prihvaćen. Na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o hipoteci amandmane su podneli narodni poslanici prof. dr. Janko Veselinović, Borislav Stefanović, Gordana Čomić, Goran Ćirić, Jovan Marković, magistar Aleksandra Jerkov, Nataša Vučković, Vesna Marjanović, Dragan Šutanovac, Balša Božović, Aida Ćorović, Marko Đurišić, Aleksandar Senić, Branka Karavidić, Biljana Hasanović Korać, prof. dr. Ninoslav Stojadinović, Goran Bogdanović, Snežana Malović, Slobodan Homen, Ivan Karić, dr. Blagoje Bradić, Zoran Živković, Vladimir Pavićević, Nedar Čanak, Bojan Kosteš, Olena Papoga, Nada Lazić, Đorđe Stojišić, Dejan Čapo, Neđo Jovanović, Milan Petrić, Miroslav Markićević, Dubravka Filipovski i Suzana Spasojević. Vlada je prihvatila 5 amandmana i to na članove 1, 2 i 30 koji su zajedno podneli narodni poslanici Borislav Stefanović, Gordana Čomić, Goran Ćirić, Jovan Marković, magistar Aleksandra Jerkov, Nataša Vučković, Vesna Marjanović, Dragan Šutanovac, Balša Božović i Aida Ćorović. Na član 3 koji su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević i na član 18 koji su zajedno podneli narodni poslanici Miroslav Markićević i Dubravka Filipovski. Da li se neko javlja za reč po amandmanima? Ako se niko ne javlja za reč, molim vas da se izjasnimo o amandmanima koje je predlagač prihvatio. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor jednoglasno prihvatio ove amandmane. Molim vas da se sada izjasnimo o amandmanima koje predlagač nije prihvatio. Zaključujem glasanje i konstatujem da odbor nije prihvatio ove amandmane sa jednim glasom za prihvatanje. Pošto smo završili rad po utvrđenom dnevnom redu, zaključujem 55. sednicu Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava.